Ni nakon 15 godina nema odgovora na pitanja ko je, zašto i po čijem nalogu ubio glavnog urednika i direktora Dana Duška Jovanovića. Istragu o ovom zločinu preuzelo je specijalno tužilaštvo, ali deceniju i po rezultat rada pravosuđa je samo kazna zatvora za Damira Mandića kao saizvršioca u ubistvu. Sve drugo je i dalje misterija. U redakciji Dana zato već godinama sa ogorčenjem konstatuju isto. Nikako ne možemo biti zadovoljni radom tužilaštva i policije i onih koji se konkretno bave ovim slučajem, jer do sada ne da nismo imali nikakvih ozbiljnih rezultata u istrazi u ubistvu Duška Jovanovića, već ni država nije smogla snage da pokaže ni zrno profesionalne odgovornosti, pa da oni koji neuspješno vode tu istragu već deceniju i po makar dobiju profesionalnu kaznu, da budu razriješeni sa tih slučajeva. Iz DPS-a, partije koja Crnom Gorom vlada već 30 godina, ovako su odgovorili na pitanje televizije Vijesti da li po njihovoj ocjeni nakon 15 godina istrage nema političke volje ili kapaciteta da se riješi slučaj ubistva Duška Jovanovića. Crna Gora hoće, želi i ima kapaciteta da se bori sa svakom vidom kriminaliteta koji je štetan za svako društvo, pa i naše crnogorsko društvo. To smo nekoliko puta dokazali do sada i svakim danom sve više u tom pravcu pokušavamo da dokažemo građanima koji nam vjeruju da je Crna Gora stabilna i bezbjednosna država bez obzira na pojedine slučajeve koji mogu stavljati u dilemu ovo što ja kažem. Za najveću opozicionu političku grupaciju u parlamentu, Demokratski front, istraga o ubistvu Jovanovića je klasičan primjer kada država neće da otkrije pozadinu zločina. Ja čak ne mislim da je to toliko problem u počiniocima, do njih bi oni lako mogli da dođu, ali naravno to bi onda otvorilo i priču ko su nalogodavci i u strahu od toga da se otkrije ko su nalogodavci, ne otkrivaju se ni počinioci. Jedan od najvećih propusta u ovoj istrazi je, ističe Marković, nestanak službene zabilješke o navodnom priznanju jedinog osuđenog Damira Mandića. Marković, koji je i predsjednik Komisije za praćenje istraga napada na novinare i medije, podsjeća da je zabilješka nestala iz arhive, a da ni zato niko nije odgovarao. Drugi propust je što ni do dan danas nije ispitano lice koje se prijavilo da bude zaštićeni svjedok u ovom slučaju. Komisija za praćenje istraga napada na novinare priprema detaljan izvještaj o propustima u istrazi ubistva Duška Jovanovića. No nakon deceniju i po slaba je nada da će slučaj uskoro biti rasvijetljen. Nisam optimista ni da će u narednom periodu slučaj biti razriješen, jer mislim da nema političke volje da se slučaj ubistva Duška Jovanovića do kraja rasvijetli. Iskreno ne očekujem da će se nešto promijeniti sve do momenta dok ne dođe na vlast opozicija današnja i dok se neko iz tog sistema sadašnje vlasti ne ohrabri da istražim organima ispriča šta je stvarno bilo ili da da neke podatke koje bi mogli da ukažu na pravi trag. Trag, ukoliko to odobri crnogorska vlada, mogli bi pronaći agenti FBI-a, pošto je komisija koja se bavi nadgledanjem istraga napada na novinare još u oktobru prošle godine predložila da se u cilju otkrivanja počinilaca i nalogodavaca ubistva angažuju međunarodni agenti i eksperti iz raznih oblasti. Odgovor na ovaj dopis, međutim, još čekaju. Nikola Marković već 15 godina prolazi pored mjesta gdje je Jovanović ubijen sa istim saznanjem. Da pravda nije zadovoljena i da na svim nivoima vlasti nema razumijevanja o tome šta to znači za crnogorsko društvo. Kao jedan primjer navešću što smo mi iz redakcije Dana tražili od nadležnih u Podgoričkoj opštini još prije više godina da nam dozvole da se ovdje postavi spomen bista Duško Jovanoviću, jer to je jedino ubistvo novinara u Crnoj Gori i nažalost dobili smo negativno.